između Trebinja, Bileća i Gacka da vidimo najbolju moguću lokaciju, da izgradimo kompletan aerodrom, da izgradimo kompletnu infrastrukturu, da upravljamo tim aerodromom na 30-35 godina. Ovo obećanje dato je prije dva dana. Obećanje o aerodromu kod Trebinja, sadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine, a tada premijer Vlade Republike Srpske Milorad Dodik, dao je još 2009. godine. Moram vas obavijestiti da će vlada obezbijeti pare i u idućoj godini će početi grada piste, a ova naredna i nekoliko mjeseci će se provesti u revidiranju projekta i rješavanju svih drugih pretpostavki. Znači u idućoj godini ćemo početi da gradimo pistu, ja razumijem da je moguće da je završimo do kraja iduće godine. Ovo iza mene je Zubački plato, prostor na kom se treba graditi Trebinjski aerodrom prema odluci Vlade Republike Srpske 2010. godine. Za izgradnju je bilo potrebno 3 godine, izvojeno 1,6 miliona konvertibilnih maraka, a kompletna izgradnja koštala bi oko 60 miliona maraka. Do dana današnjeg ništa nije urađeno. Nedavnom izjavom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, Srbija će graditi koncesioni aerodrom na području Trebinja, Gacka ili Bileće. Šta Trebinjci misle o tom poduhvatu? Meni, što se mene tiče, lično je bolio da se to realizuje. Ne znam da li će to baš biti oko Trebinja, ali će to biti Zubci, na primjer, bila ta lokacija kog se sjeća ranije vezan za Zubce. Ja bi prije računa to moglo biti nedelje oko Gacka. Prije se spominjala Zubci, sad šta će biti, da li će biti, lično svi bi volili da bude, ali da li to treba ili ima li šta prešnije i bitnije, to je ta druga priča. Pa to treba i uvaža, treba aerodrom. Imali smo do sad u Dubrovniku, sad treba i Hercegovina da ima svoj aerodrom. Da možemo časom i mi otići do Londona, tamo vamo, ne samo ovdje da sjedimo do Moskve, svugdje imamo mi prijatelja. Izjava predsjednika Vučića da bi Srbija gradila koncesioni aerodrom na području Hercegovine otvorila je staru priču oko izgradnje aerodroma kod Trebinja. Naglasio je odmah i da tu profita nema, ali da postoji strateški značaj za Srbiju i Republiku Srpsku. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović je dala i podršku ovom projektu, istakavši da je priča o aerodromu do sada bila samo ideja. Prema tome, nešto što je odavno bila velika ideja, sada će postati i velika realizacija i sigurno će naši ljudi koji žive na jugu Republike Srpske u Hercegovini to cijeniti. Ovo je treća intenzivnija priča o aerodromu Hercegovini. Bile su tri najave o izgradnji i govorilo se o dvije lokacije. Prva je spomenuta na lokalitetu Zubci, druga je, kad želju za gradnjom aerodroma iskazao predsjednik koncerna Svislajon Rodljub Drašković, ali ubrzo iz nepoznatih razloga je odustao. I treća je ova najnovija Vučićeva ideja o aerodromu. Gdje će se graditi aerodrom, moglo bi biti jasnije već u ponedjeljak za kada je zakazan sastanak predstavnika Republike Srpske i Srbije.